Iako se još uvek ne zna ko će nastupati na trgu za doček nove godine, iz turističke organizacije Novog Sada najavljuju odličan provod kako za doček, tako i tokom cijelog decembra. U susret svim manifestacijama koje će se održati u našem gradu, Tons priprema veliku kampanju. Iščekivanje 2016. počinje već od 1. decembra, ta će tokom cijelog meseca, i ono što će biti zanimljivo da će biti i nagradna igra u kojoj će moći da učestvuju svi oni koji su zainteresovani i da dobiju zaista lepe nagrade i dočekaju novu godinu u Novom Sadu. U turističkoj organizaciji grada se pripremaju za dva velika sajma u Kragujevcu i Varšavi. Cilj je da se privuku kako domaći, tako i strani turisti. Svakako da nam je cilj da samom ovom kampanjom povećamo broj turista u Novom Sadu u periodu pred novogodišnje i božićne praznike, i imali smo i praksu da je i ranije godina u ovom periodu bilo zaista dosta turista u našem gradu, a također nadamo se da će statistički pokazatelji biti na našoj strani, kao što su tokom cijele ove godine. Iz meseca u mesec smo beležili značajni porast turista odnosno na 2014. godinu, i da ćemo, kada se cijela godina završi, zbirno imati veću posetu u 2015. nego u 2014. u kojoj smo inače i bili proglašeni kao turistička organizacija grada Novog Sada za najbolju turističku organizaciju u cijeloj Srbiji, te se nadamo da ćemo i ove godine rezultatima potvrditi taj status. Da podsjetimo, u prvih 8 mjeseci ove godine, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u Novom Sadu je bilo više turista nego lane u istom periodu. Ukupno to je povećanje od 14%. U okviru toga stranaca je bilo više za 16,4%, a domaćih za 9,6%.